Srbija je zemlja sa umereno kontinentalnom klimom gde je najvažniji usev kukuruz i koji se na našim površinama gaji na približno 1.000.000 hektara. Pored kukuruza, vrlo značajni usevi su pšenica, suncokret, šećerna repa, suncokret, soja, ali i mnoge vrste voća, ali i povrća. Tu je Vuksal Super, koji upravo zahvaljujući svom kvalitetno izbalansiranom odnosu makro i mikro elemenata čini jedno od najboljih hraniva na našem tržištu, koji prvenstveno je pokazao da dobro potpomaže razvoj kako vegetativnih, tako i generativnih organa i doprinosi jednom stabilnom, ali i sigurnom prinosu. Saradnja firme Hemikal Agro Sava i Aglukon započela je 1990. godine i tokom tog perioda je praćena jednom veoma uspešnom poslovnom saradnjom. Saradnja je započeta sa registracijom Vuksal Super, Vuksal Borona i Vuksal Kalcijuma. Kasnije, kroz godine, ta paleta se povećavala, tako da na tržištu Srbije sada je registrovano i prodaje se 12 Vuksal proizvoda. Najbolji Vuksal koji se pokazao na našem tržištu pored Vuksal Supera jeste i Vuksal Ascofol, zato što je baš u kritičnim momentima, u periodu sa izuzetno niskim temperaturama, ali i sa sušom i u različitim stresnim uslovima za biljku, primjena Vuksal Ascofola se pokazala kao najbolje rešenje, tako da je to za naše tržište sigurno jedan proizvod koji ima najbolju budućnost.